إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، dijete po svojoj prirodi je povodljivo. Stoga mora imati pored sebe ili uz sebe onoga ko će mu biti primjer i uzor, da bi to povođenje za nekim bilo ispravno. A nema sumnje da je najbolje povođenje povođenje za roditeljima. Pa su roditelji najadekvatnije osobe da se dijete za njima povodi i da njih sebi uzme kao uzor. I nema sumnje da su najbolja mjesta za odgoj djece džamije, zbog bereketa koji se nalazi u džamijama, a koji nema jeli na drugim mjestima. Pa dijete koje se navikne od malih nogu da dolazi u džamiju, zaočekivati je da će to dijete biti od ehlul mesađid, od onih koji stalno dolaze i posjećuju džamije. Pa je imam Sujutija, njegov ga je babo nosio u halke kod Ibnu Hadžara Laskalanija kada je imao 3 godine. Iako imam Sujuti umro 911. hidžreske godine, a Ibnu Hadžara Laskalani 852. Pa ga je sa 3 godine donosio na predavanja kod Ibnu Hadžara zbog bereketa koji se nalazi, znači, u halkama gdje se stječe znanje. Poznati islamski učenjak i imam ovoga ummeta El-Hatib El-Bagdadi, koji ima svoje dijelo koje se zove Šarefu Ashabil Hadif, ili čast onih koji stiču hadijsku nauku, svo ovo dijelo je posvećeno toj tematici, a on je umro 463. hidžreske godine, znači polovinom 5. hidžreskog stoljeća. Ima posebno poglavlje u kome je spominjao o djeci i slušanju hadisa kada su u pitanju djeca. Pa ću vam ja samo spomenuti neke od tih predaja. Kaže ovdje, prošao je čovjek, spominje sa lancem prenosilaca, do Elameša, da je čovjek prošao pored njega dok je govorio djeci. Citirao im hadise sa lancima prenosilaca. Pa im kaže, pričaš djeci hadise, kao da mu kaže nemaš drugog i nemaš pametnijeg posla. Pa mu kaže Elameš, ha ulaj sibjan, jahfavuna alejke dinek. Ova djeca čuvaju tebi tvoju vjeru. To jest, ova djeca će zapamtiti te hadise, pa će ih prenositi nakon toga, pa se tako čuva tvoja vjera, nemarniče jedan. Kaže Ibn Mubarek da je čuo ili da je da poslanik sa osaname kaže, prenosi znači jedan hadis u kome poslanik sa osaname kaže, la je zalu Allahu javrisu fi hada din varsen ješuddu ed dine bihim.
Ibn Mubarak je bio suvremenik imama Ahmeda ibn Hanbala. Znači, to je prva polovina trećeg hidžreskog stoljeća. Pa kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala stalno daje u ome umetu sadnice kojima pomaže svoju vjeru. Pa je rekao danas vaši mali ili beznačajni možda će sutra biti kod vas odabrani, misleći na djecu. I došao je Amr ibn al-As do jedne halke Kurejšija koji su sjedili i učili se znanju, poučavali se znanju, pa im kaže zbog čega ste odbacili ovu djecu, zašto ih držite negdje na margini, zašto nisu sa vama u halki? Kaže, raširite se i napravite im mjesta, neka slušaju hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Wa afhimuhum iyaha, i pojasnite im značenje hadisa. Poučite ih hadisima i pojasnite im pravo značenje hadisa. Oni su, kaže, danas među vama mali, a približilo se je vrijeme da budu odabrani. Pa kaže, vi ste nekada bili među ljudima mizerni i beznačajni, a danas ste među ljudima odabrani. Govorili ashabima koji su se okupili u to vrijeme da govore hadise. Kaže Abdullah ibn Davud, čovjek treba prisiliti svoje dijete da sluša hadise. Jer poznata izreka kaže nije vjera priča, nego je vjera po hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Ibrahim ibn Edhem, rekao mi je moj babo, kaže, sine moj, idi i uči hadise. Kada god naučiš jedan hadis, daću ti dirhem. Pa sam, kaže, tako stjecao hadise i tako sam nakupio puno dirhema. I druge predaje koje je spominjao i u drugom svome dijelu koje se zove Adab Samije i u drugim dijelima, znači, Ibn Abdelber je spominjao, znači, ove predaje. Ovo iz razloga što dijete u mladosti kada nešto nauči, to ostaje urezano. Kako se navodi u hadisu, koga nam bilježi imam El-Khatib el-Baghdadi, isti u svom djelu El-Faqihu el-Mutafaqih, i bilježi ga isto tako imam Edelim i od druge od Ibn Abbas, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je pamćenje u mladosti kao klesanje u kamen, a da je pamćenje u starosti kao pisanje po vodi. I ovaj hadis, iako ima ispravno značenje, jer stvarnost potvrđuje ispravnost i značenje ovoga hadisa, njegov lanac prenosilaca nije vjerodostojan, on je slab. Stoga, roditelji moraju povesti računa, draga moja braća i cijenjene sestre, o odgoju djece. I ne smiju biti nemarni kada je u pitanju odgoj djece. Kada bi se slučajno desilo da dijete zaspe bez večere, vjerujem da bi roditelji i otac i majka osjećali grižu savjesti, nekakvu tjeskomu u grudima zbog čega je dijete zaspalo bez večere. No međutim, ako se dijete ne odgaja, to je puno opasnije od same večere. Zaspalo bez večere, ustaće, doručkuje i nastavlja svoj život, neće mu ni malo štetiti. Možda će mu čak koristiti. Pa se bojimo i plašimo se i grize nas savjest zbog večere, a ne grize nas savjest zbog odgoja djece. To je isto kao kada bi kazali ovako. Čovjek uvrijedio brata muslimana i kaže ne mogu mirno spavati. Drugoga ubio i mirno spava. To je isto. Jer je ne odgojiti dijete i ne voditi računa o njegovom odgoju, to znači ubiti ga. Ništa drugo. Ako ga ti ne ubiješ danas, ubit će ono samo sebe sutra. Pa je, znači, dužnost i primarna zadaća roditelja da vodi računa o djeci i o odgoju djece. Da ne bismo bili kao oni koji su ukrcali svoju djecu na probušenu lađu, potom dozivali u pomoć. Dakle, djeca muslimana trebaju uzor. Trebaju nekoga na koga će se ugledati. No međutim, nije svako dostojan da se na njega ugledaju muslimanska djeca. Stoga ćemo
u našem večerašnjem druženju spomenuti jednu kap iz mora onih generacija na koje se muslimanska djeca trebaju ugledati. Pogledajte Allahovog poslanika Jahja ibn Zekerija alejhim selam. Za koga uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Wa'ataynahum hukma sabiyya." I dali smo mu mudrost još kao malom djetetu. Bileži Ibn Asakir u svojoj povijesti u 64. tomu od Ma'mara ibn Rašida da je rekao: "Do mene je doprla vijest da su djeca kazala Jahjau ibn Zekerija jednoga dana: "Hajde da se igramo." Pa im je rekao: "Mali laibi huliqna." Kaže: "Mi nismo stvoreni da se igramo." Kaže: "I to je značenje riječi Allaha tebareke ve teala: Wa ataynahu al-hukma sabiyya." I mi smo mu dali mudrost dok je još bio mali. I ovu predaju bilo isto i protestiru u svome djelu Bidaju Nihaje u drugom tomu. Kada je Allahov miljenik, odabrani poslanik Ibrahim a.s. dobio naredbu da zakolje svoga sina, šta je bio odgovor njegovog sina Ismaila a.s.? Ja ebeti ifa'al ma tukmer se teđiduni inša Allahu min sabirin. O babuška moj, ti uradi ono što ti se naređuje, dakle zakolji me, a vidjet ćeš da ću ja biti strpljen. Vidjet ćeš da ću ja, inša Allah, biti strpljen. Danas kada roditelj kaže djetetu: "Nema ti, na primjer, bicikla, ili nema ti, ne znam, izlaziti napolje, ili nema ti kompjutera jedan dan, ili nema ti igrica", vanredno stanje u kući. A on kaže njemu: "Koljem te, sine, ja te koljem." I on kaže: "Radi, babuška, ono što ti se naređuje, a ja ću biti strpljiv." Što znači da je Ismail, mogao je kazati Ibrahim a.s., "Babo, dakle to tebi? Babo, da nisi negdje sanjao to, snovi nekakvi pobrkani, šeitan, došao da me kolješ, da me ubiješ." Jer je znao, znači, Ismail a.s. da su snovi poslanika šta? Istina. I da je to vid objave njima. I da je to istina koja se mora ispuniti, mora se izvršiti naredba od Allaha tebareke ve teala. Pa je znači bio felema belaga mahu sa'je kale ja buneje inni ara fil menami enni ezbahu ke fenzur mada tara. Kada je dostigao sa njim sa'i, da je počeo sa njim hodati, to je kod uleme između 5. i 9. godine negdje period, da kažemo da je 7. godina. U 7. godini znači naređeno mu je da ga zakolje. Pa kaže: "Ja ebeti falma tukmar." Nije to došlo samo od sebe, to je došlo od odgoja, to je došlo od odgoja djeteta. Spominje Šihabuddin Ahmed ibn Hajar al-Haytami, poznati šafijski pravnik koji umro 973. hidžreske godine, u svome dijelu As-Sawaikul Muhriqa ala Ehli Rafdi wa Zandiqa, da je Behlul rekao Hasan al-Khalisu, a on je bio dječa, vidio ga jednoga dana da Hasan plače, vidio je Behlul Hasan da plače, a djeca se igraju, pa je pomislio da plaće zato što želi Hasan da se igra koji druga djeca. Pa mu kaže: "Idi kupi sebi igračku, pa se i ti igraj." Pa mu kaže Hasan: "Ja kalil akl, mali laj bi holikna." Kaže: "O malo umniče jedan, nismo stvoreni da se igramo." Dijete malo obraća se čovjeku, kaže: "Malo umniče jedan, nismo stvoreni da se igramo." Pa kaže: "A dobro, zašto smo stvoreni?" Kaže: "Kolikna li la ilmi, o li la ibade." Stvoreni smo znanju i stvoreni smo ibadetu. Kaže: "Odakle to tebi, kako to znaš?" Kaže: "Zato što uzvišeni Allah te bareke ve taala kaže: "Efe hasibtum enma khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un." Zar mislite da smo vas mi stvorili tako, igrajući se i zabavljajući se, i da se nećete nama vratiti? Kaže: "Pa stoga čovjek nije stvoren za to što si spomenuo." Pa kaže: "Dobro, gdje me savjetuj, daj mi nekakav savjet." Pa mu je proučio nekoliko stihova, znači u stihovima, spominjući mu sudnji dan, pa se onesvijestio.
Pa kada je ustao, kaže mu, šta ti je, ti si malo dijete, zbog čega se on osvijestio? Kaže, pusti me na miru. Kaže, ja sam vidio moju majku kako pali vatru sa velikim kladama, drvećem velikim. A kaže, velike klade se ne mogu upaliti osim malim onim trijeskama. Kaže, ja se bojim da ne budem sitno gorivo džehennama. Ibn Abbas, Habrul Umma, imam ovoga ummeta. Šta je njega zanimalo u njegovoj mladosti? Došao je kod svoje tetke Mejmune, pa kaže tetka, a ove su predaje kod Muslima, sve što će vam predaje spomenuti su kod Muslima u njegovom sahihu. Kaže tetka, kada ustane poslanik sallallahu alejhi ve selleme da klanja po noći, probudi me. Dječak mali. Pa kada je ustao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, probudila ga je. Kaže, pa sam ustao i abdestio se kao što se abdestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Šta znači? Posmatrao je dok se abdestio, ne gledao. Kaže, fa sanatu mislema sana. Pa sam uradio kao što je uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. U jednoj predaji kod Muslima se kaže, fa kuntu famataytu karahiyatan an yara anni kuntu arkubuhu. Kaže, pa sam ustao i počeo se protezati. Počeo se protezati iz mržnje ili želeći da poslanik sasvim ne shvati da sam ga ja posmatrao. Želeći da ne shvati, da ne razumije da sam ga ja posmatrao dok je on abdestio se. Ili dok ga nisam, znači, okom ispod oka gledao kada je ustao da klanja, pa sam ja nakon toga ustao. Dijete malo, međutim, zna sakriti šta svoj postupak. Zna sakriti svoj postupak. Pa je nakon toga ustao i klanjao sa poslanikom. Pa je stao sa njegove lijeve strane. Ne zna propis. Pa ga je uzeo i poslanik sam ga provukao na desnu stranu. U jednoj predaji se kaže da je ga uzeo za uho i malo mu protrljao uho. Pa ga povukao za uho na desnu stranu. Kaže ulema, protrljao mu je uho da se ne bi slučajno uspavao u namazu, da ga malo razbudi. Pogledajte upute poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallame. Stoga kaže ima Zehebi, kada je Ibn Abbas preselio, kada je umro, čuli smo svi glas da uči Ja ejetuhan nefsul mutmainna, irđi'i ila rabbike radijetem mardije, fedhuli fi ibadi, odhuli dženneti. O ti dušo smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljne i on sa njom zadovoljan i uđi među robove moje i uđi u džennet moje. I kaže imam Zahabi u svome delu Sijeru Alam Nubela da je ova predaja mutevatir. Mutevatir. Prenosi se sa toliko lanaca prenosilaca da samo pravi oholnik može negirati ovu predaju. Znači njenu ispravnost je li da se to stvarno tako desilo. Kada je ukopan u Tajfu. Ezubeir ibn Lawan. Ezubeir ibn Lawan je jedan od šta? Deseterice kojima je obradovan dženet. Koji su obradovani sa dženetom. Za njega se kaže da je on prvi koji je isukao sablju na Allahovom putu. Prvi koji je šta? Isukao sablju na Allahovom putu. Bilježi imam Hakim, Ibn Ebi Šejbe i Imam Al-Fakih u svom dijelu Ahbaru Mekke, da je jednoga dana šeitan povikao uhapšen je Muhammed. Ili uhvaćen je Muhammed. Pa je Zubeir uhvatio sablju i sukao je i trčao između ljudi dok nije došao iznad poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa ga pita Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta je Zubeire, šta je s tobom? Kaže Allahov poslanik, čuo sam da si uhvaćen, pa sam došao, kaže, da ubijem onoga ko te uhvatio. A tada je imao samo 11 godina. Pa se kaže, to je prva sablja, koja je bila još u Meki, koja je isukana na Allahovom te barak dala putu. Koji je sukao dječak sa 11 godina. Pa je poslanik sa srme dovio njemu i dovio je njegovoj sablju. Sad je pravi okas. Kaže, bio sam u bitci na Bedru, a nisam na licu imao osim jednu dlaku, samo jednu dlaka, koju sam mogao rukom da pogledim. Jednu dlaku sam imao na licu,
izišao sam, kaže, u bitku na Bedr. I to spominje Al-Marwazi u svom dijelu As-Sunne i spominje također Imam Ibn Asakir u svojoj povijesti, povijesti Dimaška. I kaže Imam Buharija u svom Sahihu, bilježi da je Sa'd ibn Abi Waqqas rekao: "Ma aslama ahadun illa fil yawmi alladhi aslamtu fihi." Niko nije primio islam osim u danu u kome sam primio ja islam. Wa laqad makastu sab'ata ayyam wa ana thuluth al-islam. Ja sam, kaže, proveo 7 dana, a bio sam trećina islama. Znači, bio sam treći čovjek u islamu. Ili je mislio da je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra, ili je mislio da je bio drugi čovjek, odnosno treći nakon Hatidže i Ebu Bekra, da je on bio treći radi Allahom. On nije znao da su drugi primali islam. Ispravno je da je Alija prije njega primio islam, a nije znao, ljudi su se krili. Kaže, bio sam trećina islama. A bio je, još uvijek tada je bio, jeli, dječačić. I on nam je naveo najbolji primjer, pokornosti Allahu te barek u tala i pokornosti roditeljima. Bio je svjestan hadisa, koga bilježi imam Tabarani, u kome poslanik sa osvame kaže: "Rida Rab fi rida l'alidejim, wa sehatuhu fi sehatihima." Zadovoljstvo Allaha je u zadovoljstvu roditelja, a njegova srđba je u njihovoj srbi. Znači, znao je hadis koji je jasan, ali isto tako znao hadis koji kaže: "La ta'ate fi al-ma'sije, innama ta'atu fil ma'ruf." Nema pokornosti u griješenju. Pokornost je u dobročinstvu. Ili nema u drugoj predaji, nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Kada je njegova majka čula za njegov islam, nakon vremena, krio je to, pa je čula, kaže: "Sine, ili ćeš ostaviti vjeru Muhammedovu, ili nemaš sa mnom ništa, ja te se odričem. Neću jesti, neću piti i neću sa tobom razgovarati." Pa je tako ostala 3 dana dok se nije osvijestila. Pa imao starijeg brata koji zvao Umare, koji je štapom morao otvarati usta njegovoj majci da sipa vodu u usta. Pa nakon toga opet nije htjela. Pa ga je udarila s tim štapom po nosu, pa mu je ostao ožiljak. Zbog toga. Pa mu je kazala: "Ili ćeš ostaviti ili ću umrijeti. Pa će te ljudi spominjati po zlu i bit ćeš karakterisan kao ubica svoje majke." Jel u redu? Ubit ćeš majke, neće jesti, bit ćeš, onda će ljudi, bit ćeš, znači, ponižen među ljudima, jer će svako spominjati da si ti ubica svoje majke. Kaže: "Slušaj, kaže mi što. Ja, kaže, ne ostavljam vjeru Muhammedovu. Tako mi Allaha, majko moja, kada bi ti imala 100 duša, pa ti izlazila jedna po jedna, i ja te ogledao, ja vjere Muhammedove ne ostavljam." Kada je to čula, onda je, pa kaže joj: "Ako hoćeš jedi, a ako nećeš ne moraš, to je tvoja stvar, ja islama ne ostavljam." Pa je nakon toga, kada je vidjela tu čvrstinu pri njemu, nastavila je, jeli, nastavila je da jede i da pije. Pa je uzvišeni Allah te barake od Allah zbog toga objavio: "وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا." A ako se budu, ako te budu oni nagovarali, njih dvoje, to su ko? Roditelji, ako te budu nagovarali da meni druga pripisivaš onome o čemu ti nemaš znanja, što ne smiješ činiti, nemoj im se pokoriti. Nemoj im se pokoriti. Pa se roditelju dijete ne smije pokoriti kad mu naredi ono što je šerijatski zabranjeno. Ne smije mu se pokoriti. Abdurrahman ibn Auf, kada je bila bitka na Bedru, kako bilježi Imam Muslim u svome Sahihu, kaže: "Stajao sam i gledao u bitku." Kaže: "Kada sa moje desne strane dođe jedan dječak, dječačić mali, i kaže mi: Amidža, gdje je Ebu Džehl?" Kaže, gledam u njega i kaže mu: "Šta ti imaš sa Ebu Džehlom? Šta ti hoćeš od Ebu Džehla?" Kaže: "Čuo sam da spominje poslanika sallallahu alejhi ve selleme po zlu, da ga vrijeđa. I tako mi Allaha, kaže, ako se nas dvojica sretnemo, mora preseliti onaj čiji je eđel zapisan prije."
Znači, jedan mora preseliti. Kaže, nisam uspio ni da mu išta kažem s druge strane, dječačić poput njega uhvati, povuče me za odjeću, kaže, Amidža, gdje je Ebu Džehl? Pa ga pitam, a šta ti hoćeš sa Ebu Džehlom? Pa mi je rekao ono što je njegov prijatelj. Kaže, čuo sam tako i tako. Gdje je? Kaže, pa sam pogledao među ljude i vidio Ebu Džehla da hoda onako nad men sam i da podstiče ljude na borbu protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa sam rekao, ovo je čovjek o kome pitate, pa je pokazao s rukom tamo na njega. Kaže, pa su mu prišli i počeli ga udarati sabljama dok ga nisu ubili. To je bio Muaz ibn Amr ibn Džemuh i Muaz ibn Afra. Dva Muaza došla i ubila. Najvećeg Firauna ovoga umeta, Ebu Džehla, djeca su ga ubila. Da se Allah smiluje ashabima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah ibn Zubayr, prvi čovjek koji je rođen u Medini. Prvo dijete, prvo novorođenče koje je rođeno u Medini. Koga je ubio? Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, koji ga je razapeo u Mekki da visi, potom ga skinuo i bacio ga u groblje Židova. Kada je prošao pored njega Abdullah ibn Omar, kaže mu, Abdullah kaže, ja sam ti zabranjivao da to radiš. Znači da se javno suprotstavlja Hadžađu koji je bio nepravedan. Ali ja svjedočim, kaže, da si ti bio onaj koji je puno klanjao, koji je puno postio, koji je rodinske veze spajao. Pa kada je to čuo Hadžađ da je Ibn Omer prošao pored njega, da je, niko nije smio stati tu, svi su prolazili, a on razapet, niko ne smije stati. Ali se Abdullah Ibn Omer zaustavio. Kada je to čuo Hadžađ da se zaustavio, onda ga je skinuo i bacio ga u groblje. Pa je rekao njegovoj majici, poslao je svoga slugu, njegovoj majici Esmi, kćerki Ebu Bekra, Siddiqa, radijallahu ta'ala anhu. Pa je rekao, neka mi dođe Esma ovdje. Pa je kazala, neću, odbila je da dođe. Esma, majka Abdullah ibn Zubejra. Pa je on došao kod nje, on je rekao prvo njoj, ili će ona doći, ili ću ja ću je za njene robove dovući ovdje. Misli, znaš što, na pletenice, da će za pletenice uvjetiti, će dovući. Kaže, neka dođe, neka me vuče, neću. Pa je došao kod nje, pa je ušao u kuću, kaže, a, jesi li vidjela, kaže, kako sam uradio sa Allahovim neprijateljem? Misli na Abdullaha, jednu Zubejra, na njegovog sina. Jesi li vidjela, kaže, kako sam ga kaznio Allahov neprijatelj? Kaže, šta misliš o svemu tome ti? Kaže, mislim, kaže, da si ti njemu ugrozio njegov dunjaluk, a da je on tebe ugrozio tvoj ahiret. Znači, ti si njega uništio na dunjaluku, a on će tebe uništiti na ahiret. Eto šta mislim o svemu tome. Abdullah ibn Zubeir. Jednoga dana bio je, znači, sa djecom na polju i tuda je prošao Omer pored njih. Kad su djeca vidjela Omera, nestala. Isparila. Nikog nema. Omer, znači, kada naišao od straha od Omera, sve se razbježalo. Šta mislite kada vidite čovjeka koji je stojao i svojom rukom drži devu za uho? Stoji pored deve i drži je za uho. Kada su ga vidjeli, prepali se, pobjegli. Samo je Abdullah ostao na mjestu gdje je bio. To mu kaže Omer, a šta je s tobom? Što ti ne bježiš? Što ti nisi pobjegao? Kaže vladaru pravovjerni, kaže, lem uđram fe ahaf. Kaže, ja nisam nikakav zločin počinio pa da bježim. Olem jekun fit tariqi dikun fe osjalek. A kaže, put nije tijesan pa da ti pravi mjesto da prođeš. Imaš mjesta, prođi, slobodan si. Omer ibn Abdelaziz jednoga dana je zaplakao. Pa ga pita majka, dijete mali, dječak, kaže, šta plačeš, sine? Kaže, majko, sjetio sam se smrti pa plače. Sjetio sam se dječak, ali je taj dječak bio neko kada je odrastao. Radi Allahu ta'ala anhu. Kaže Ebul Musenna, bio sam u Meruvi. Kaže, kad su ljudi iz Žlapolja i viču, Dža el Thauriju, Dža el Thauri, došao je, ko? Sufjan el Thauri. Kaže, pa sam pogledao, pa sam ga vidio, gulamun kad bakale vođku. Dječak, kome je samo počela da niče brada. Samo počela da izlazi. Ljudi izlaze na ulice i čekaju ga, došao je Thauri. On je već u to vrijeme bio imam i bio poznat, znači, po islamskom svijetu. A samo počela brada, znači, da
izlazi sa njegovog lica i u predaju bliži vam Zehebi u svome dijelu sjed u sedmom tomu. Kaže Ibn Mehdi, vidio je Ebu Ishaq i Sebijaj, Sufjana je teorija kako prilazi, pa je proučio ajet wa atejnahun hukme sabija i kaže mi smo mu dali mudrost dok je još bio dijete. A Ebu Ishaq i Sebijaj je bio jedan veliki muhadis ovoga umeta. No, međutim, kada je vidio njega kao dječaka, proučio ovaj ajet wa atejnahun hukme sabija. Imam Šafija. Slala ga je njegova majka, budući da je ostao jetim iza svoga oca. Slala ga je kod ljudi da se uči vjeru. Ali nije imala da plati za njegov boravak. Znači što tu boravi, što se uči, nije imala da plati. Pa je, kaže, učitelj pristao da ga ja mijenjam u odsustvu. Da poučava ljude i da ne plaća ništa. Da bude asistent učitelja, u redu. I poučava dječak mali, poučava druge i ne mora nakon toga da plaća, znači, školarinu svoju. I pisao hadise na kosti i bacao ih u jednu veliku, znači, rupu ili gdje je već stavljao, dok se nije napunila puna ta rupa kostiju, znači koliko je hadisa ispisao, jer u njihovo vrijeme svakako jer nije bilo papira kao što je to, jeli, u naše, kao to, što je to u naše vrijeme. Kaže Ibrahim ibn Said el-Džauheri, vidio sam dječaka od 4 godine koga su donijeli kod Me'muna. A Me'mun je bio šta? Kalifa muslimana. Kaže, donijeli su ga kod njega i učio je Kur'an i kaže, znao je neka mišljenja iz fikha, jedino kaže illa gajle ennehu iza džaa bekja. Osim samo problem je bio, kaže, kada bi izgladnio plakao. Plače kada izgladi, ali već zna, znači, mišljenja vezana za fik i zna Kur'an. I ovu predaju bileži vam Zehebi u svome sjelu sjelu u 12. tomu. Kaže Muhammed ibn Salam, kada god kod mene uđe ovaj dječak, mislite na koga? Na Muhammeda ibn Ismaila al-Buharija, na imama Buhariju. Kaže, kada god dođe ovaj dječak kod mene u moje halke, znači on sjedi, Muhammed ibn Salam sjedi i drži šta? Predavanja. Kaže, dok se pojavi ovaj dječak, kaže, ja se zbunim. U hadisu i u svemu drugom. Ne znam pričati. I ostanem, kaže, u strahu, u mukama i u znoju dok on ne iziđe napolje. A on dječak, imam Buharija, dječak. I ovo je zabilježio, imam Subki u svom dijelu, Tabakatu Subki u drugom tomu. On je jednoga dana rekao svom učitelju, ovaj premio hadis, kaže, čita učitelj, kaže, nije tako učitelj, nego je ovako. Kaže mu, a otkud ti to znaš? Kaže, pa znam. Kaže, ispravno je kako ja kažem. Ne, kaže, ispravno je, kaže, imam Buharija, ovako. Idi, kaže, vrati se u svoj original. Idi original, pogledaj kako stoji. Kaže, pa sam otišao u original i pogledao, pa sam, kaže, vidio da je tako, pa izišao sam, kaže, i prepravio ono kako je rekao imam Buharija. Pitaju ga, koliko je sada imao godina? Kaže, 12. Sa 12 godina. Imam Buharija, kada je išao po hadise, on bi slušao. Sjedio bi u halkama Sulejmana ibn Harba i drugi i slušao. Ne bi ništa pisao. Pa su ljudi počeli da mu prigovaraju. Mi pišemo, ti sjediš. Nije to edeb učenika. Ne stiče se tako znanje. Nauka se piše. Pa kada su tako vršili pritisak na njega, rekao jednog dana, kaže, dosta je više. Kaže, stvarno ste me kada je sada izmorili. Dajte, kaže, knjige, šta imate? Vadite. Pa su otvorili svoje knjige, pa im je citirao hadise. Na pamet što je zapamtio prije mjesec, dva, tri, sve unazad. U halkama nijednom zapisao, nije citirao jedan po jedan. Kaže, pa smo uzeli popravljati po našim sredstvama gdje smo griješili kada smo pisali. A on je, znači, to pamtio. I kada je bio mali dječak oslijepio, pa je njegova majka dobila Allahu da mu vrati pogled. I jedne noći je usnila Ibrahima a.s. Pa je usnio i rekao, nemoj, kaže, više plakati, Allah je, kaže, vratio vid tvome sinu ili je rekao zbog tvojih dova ili zbog tvoga plaća. Jedno do to dvoje rekao. Ali nije ravija sigura šta. Pa kada je ustala ujutro, našla je mama Buhariju, da mu je uzvišeni Allah te barak je otela, vratio vid sa uzvišeni Allah smiruje mama Buhariji. Kaže Jahja ibn Džafer, kada bih mogao od svoga života da dadnem imamu Buhariji, dao bih mu. Jer kaže, smrt imama Buharije, to je smrt. To je odlazak znanja, nestaje znanje na takav način. A kaže, moja smrt je smrt jednog običnog čovjeka ili običnog smrtnika.
El-Junaid. Kaže, bio sam kod Serija. E, Serij je kao kada kažemo Katade. Veliki mufesir ummeta. Kaže, bio sam kod Serija, pa je ljudima držao halku i pričao im o šukru. A ja sam, kaže, tada imao 7 godina. Pa ga pita Serij, glavni mufesir ummeta, pita dječaka, ne šukru ja gulam, kaže, šta je to šukru? Šukru. Zahvala, tako Allah. Šta je to šukru? Pa ovaj odgovara, kaže, e šukru ella ta'asi, ella ta'asi Allahe bi ni'amihi. Kaže, šukr je da nisi nepokoran Allahu njegovim blagodatima. Pogledajte ovi riječi. Šukr je da nisi nepokoran Allahu njegovim blagodatima. Allah ti dao blagodat vida, nećeš mu biti nepokoran sa vidom. Allah ti dao blagodat jezika, nećeš mu biti nepokoran sa jezikom. Allah ti te barakala dao blagodat imetka, nećeš mu biti nepokoran sa tim imetkom. Da ne budeš nepokoran Allahu, šta? Sa njegovim blagodatima. Kao da su riječi poslanika. Kaže, kada mi je, kad sam to rekao, rekao mi je, kaže, bojim se, kaže, da je Allah sve dobro učinio u tvome jeziku. Kaže, pa sam plakao i dan danas plačem zbog tih riječi koje mi je rekao Serij. I ovu predaju spominje Ibn Kajim u svome djelu Odetu Sabiri. A ovaj Serij, dok je bio dječak, došao jednog dana kod svoga učitelja i proučio mu ajet kome uzvišeni Allah te barakala kaže وَنَسُوكُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدَ. I mi ćemo dovesti ili dovući nepravednike u do džehennema wirda. Kaže, šta je to wird? Šta znači wirda? Kaže, ne znam. Pa je proučio nakon toga ajet u kome uzvišeni kaže illa men ittahada inda rahmani ahda, osim onaj ko uzme kod Allaha ahd ili ugovor. Šta je, kaže, ovdje ugovor? Kaže, ne znam. Kaže, što onda obmanjuješ ljude ako ne znaš? Što obmanjuješ ljude? Pa ga ovaj udario učitelj. Kaže, pa učitelj, nije ti dovoljno, kaže, što ne znaš, što imaš džehl, i onda si još uz džehl spojio i zulum, nepravdu, pa me udaraš. Kaže, pa je učitelj prišao da uči i nastavio da uči i govorio je, kaže, izbavio me je iz tama džehla eseri. Iz tama džehla izbavio me eseri. Nije bilo od učenika da tako postupi prema učitelju, ali izgleda da ovaj učitelj ili je često griješio ili zaista ništa nije znao. Pa je htio da mu ukaže da on ne zna i da on ne može biti taj koji poučava ljude. Da ne može, znači, biti i ne može poučavati ljude dok se ne sam ne pouči. Ebu Jezid el-Bustami, dok je bio dječak, proučio je ajet u kome uzvišen Allah te bareke ve taala kaže ja ejuhel muzemmil, kumil lejla illa qalila. O ti umotani, provedi noć u namazu osim jedan dio noći. Pa je upitao babo, Ebu Jezid el-Bustami, kaže svome ocu, babo, na koga se odnosi ovaj ajet? Kome je objavljen? Kaže, sine, to je uzvišeni Allah naredio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da provede, znači, noć kanjajući, i to je bilo naređeno izričito njemu sallallahu alejhi ve selleme. Pa kaže, dobro sine, zašto ti ne činiš, kaže sin, dobro babo, zašto ti ne činiš kao što je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Kaže, sine, to je bilo naređeno njemu, a nije nama. Pa je nakon toga poučio ajet inna rabbaka ya'lamu annaka takumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Kaže, tvoj gospodar zna da ti ustaješ manje od dvije trećine noći ili jednu polovinu ili trećinu i jedna skupina onih koji s tobom. Kaže, babo, a ko su ovi koji su sa njim? Kaže, sine, to su ashabi poslanika sa osaname. Pa kaže, zašto ti ne činiš kao što su činili ashabi? Kaže, sine, u pravu si. Kaže, babo, kada ustaneš naveče, probudi me da i ja se abdestim kao što se ti abdestiš, pa da klanjam s tobom. Pa mu kaže otac, sine, ti si još mali, spavaj. Kaže, dobro, babo, kada dođemo pred Allaha na sudnji dan, ja ću kazati mome gospodaru da sam rekao babi, probudi me, a on je rekao, ti si mali, spavaj. Pa je rekao, kaže,
ustani, pa je ustao i klanjao sa njim. Imam Neumi. Neki spominju da je poginuo tako što se je biblioteka knjiga srušila na njega. Pod knjigama da je poginuo. Ja nisam te predaje uspio naći u izvorima koliko mi je bilo dostupno. Postoji mogućnost, Allah najbolje zna. Jer ako je tako poginuo, nije daleko da je šehid, jer poslanik sallallahu kaže وَلَّذِي يَمُوتُ تَحْتَ الْهَدْمِ شَهِيدٌ, onaj ko preseli pod ruševinom, on je šehid. Kada mu se sruši nešto na glavu, kuća i slično tome, a nisu zidine vrednije od knjiga. No, međutim, Allahu alem, jel, znači to bila stvarna smrt, jel, imama ne ubija. Uglavnom, ako je bila, molimo Allah da to bude njemu šehadet na osnovu jedna hadisa koga bilježi imam Ebu Davud, jer bilježi imam Malik i drugi. Kaže Ibn Attar, rekao mi je šejh Jasin ibn Jusuf al-Marakeši, vidio sam, kaže, imama Neovija, kada je imao 10 godina, kaže, za njim trče djeca i prisiljavaju ga da se igra sa njima, a on bježi od njih i plače i uči Kur'an. Kaže, pa sam ga od tada zavolio velikom ljubavom. Šejhul Islam ibn Tejmije, koji je napisao svoje fetve u 37 tomova iz pamćenja, sve iz Hifsa. I to je danas nezaobilazno djelo i za akaid, i za fik, i za šta hoćete. Bio je dječak, išao je u džamiju i prolazio je pored kuće jednog židova, komšije. Pa kada bi god stao, židov bi ga nešto upitao u islamu i on bi mu odmah odgovarao. Znači, ne bi čekao, dok ga upita, odmah mu odgovori i bilo kakvu sumnju sa kojom dođe židov, on bi očistio te sumnje. Pa je nakon toga taj židov primio islam. Od šejhul Islama ibn Tejmije kao, znači, kao dječak. Omer radijallahu anhu je jednoga dana izišao na predgrađe Medine. Pa je čuo jednu ženu, kako kaže svojoj kćerki, idi, kaže, pomiješaj, ovu predaju spominje Ibn Džauzi u svome djelu, Siretu Omer ibn Abdulaziz. Kaže, idi pomiješaj mlijeko sa vodom, da ima više mlijeka. Pa je kazala, kaže, to je zabranio vladar pravovjernih, Omer je to zabranio da to radimo. Kaže, ma gdje je sada Omer? A on je to, Omer sluša. Kaže, Omer nas sada ne čuje. Kaže, ako ne čuje Omer, čuje gospodar Omerov. Ja to neću raditi jer je to halifa zabranio. Pa se okrenuo i otišao u svoje kući i pozvao svoga sina Asima. Kaže, sine Asime, u plemenu Benu Selime ima jedna djevojka. Idi, kaže, odmah je zaprosi. Tu i tu kuću, odmah je traži za ženu. Ona je, kaže, najpreča da rodi koljenika koji će povesti Arape. Pa je otišao Asim i oženio tu ženu. Pa mu je rodila kćerku koja se zvala Umu Asim bintu Asim. Pa je došao Abdulaziz ibn Marwan i oženio Umu Asim. Pa mu je rodila Omara ibn Abdulaziz. Omara ibn Abdulaziz, koji je samo 2 godine vladao od 92. do 101. hidžreske godine, a o njegovoj vladavini se mogu tomovi pisati. Koji je plakao kada se je sjetio smrti. Hakim al-Asam je imao jednu kuću koja je bila pored puta. Pa su ljudi prolazili pored te kuće i između ostalog prošao jednog dana i vladar ili emir te, znači, tog mjesta gdje se oni nalazili. Pa je zatražio vode, pa su mu dali, pa kada se napio, uzeo je nešto para što ima u džepu i bacio je. A svi koji su bili sa emirom i pili su vodu, i oni su gledali su emira, svako je po nešto dao. Pa kada su to vidjeli, ukućani obradovali se, jer nisu imali šta jesti. Pa počeli se radovati, osim jedne male djevojčice koja je počela plakati. Pa joj kažu, što plačeš? Ovo je Allahov rizik koji nam je dao. Kaže,
pogledao, u nas je pogledalo stvorenje, nešto nam dalo i mi se odmah obradovali. Kaže, šta mislite onda da je u nas pogledao stvoritelj i dao nam, koliko bi se mi obradovali? I ovo je predaj zabilježio Ibn Džauzi u svome dijelu, Sifetu Safa u četvrtom tomu. I tako, draga moja braćo, ove predaje se mogu spominjati, nema im kraja nikad. Nema im kraja, nema kraja tim svijetlim i lijepim primjerima naših prvih generacija, znači kako su odgajali svoju djecu i kako su oni pokoljenje izrodili i kako su pokoljenje jeli, odgojili. Kaže poznati profesor Ersem ili Erser, koji predaje na jednom od univerziteta, govoreći o islamu i o muslimanima i o poučavanju, rekao je ovako. Čovječanstvo ima čudnu obavezu prema muslimanima. Odnosno, muslimani imaju, kaže, veliku zaslugu čovječanstva kada je u pitanju nauka. I mi na tome moramo muslimanima biti zahvalni. I mi imamo, kaže, brojna djela, naša djela, njihova nevjernička, nije muslimanska, koja ukazuju da su muslimani tu odigrali nezamjenjivu ulogu. Znači, u učenju, znanja općenito, nauka raznoraznije, kada je u pitanju politika, vođenje društva, poučavanje, kaže tu muslimani bez sumnje i kakve prednjače. I to je, kaže, ono što je ukorijenilo islam i njegovu istoriju da ostaje, znači da se spominje. I kaže, to nije ništa drugo do njihov odaziv naredbi njihovog poslanika, misleći na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullaha, koji je rekao, utlubul ilme walau fi sin, tražite znanje, pa taman ga tražili u Kini. Taman ga tražili u Kini. No, međutim, moj hadis je batil. Kako kaže Muhibbani, Muđauzi i drugi, hadis je batil, nije vjerodostojan. Ispravni hadis, talibul ilmi, faridatu nala kulli muslim. Traženje znanja je obaveza svakom muslimanu. Traženje znanja je obaveza svakom muslimanu. To je vjerodostojan hadis koji ima preko 50 različitih puteva, kako kaže imam Sujuti. Pa je čovjek obaveza, draga moja braćo, da ima ove primjere pred očima. Sigurno i zasigurno da mi ne možemo biti ni dio ovoga. To je stvar jasna svakome razumnom i ko pogleda u stanje muslimana. No međutim, kada čovjek ima uzor, onda on biva jači. Kako kaže danarovski primjer, in lem tekunu mislehum fetešebehu. Ako ne možete biti kao oni, ličite bar njima. Nastojte koliko možete. Jer čovjek će biti pitan za ono što je mogao da učini, a ne samo za ono što je učinio. Nam Allah te barake od tada nas uputi na pravi put, da nas pouči našoj vjeri, da nas učilosti u praktikovanju islama, da popravi stanje muslimana i da popravi stanje naše djece. Allahu te ala ane, sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi.